Beočin je administrativno sedište opštine Beočin koja pripada Južno-Bačkom okrugu, iako se celokupna teritorija opštine ne nalazi u Bačkoj već u Sremu, ali zbog neposredne blizine regionalnog centra Novog Sada na oko 15 km svrstava se u Bački okrug. Mesto se nalazi u severnom Sremu na obroncima Fruške gore i desne strane Dunava. Nalazimo se u opštini Beočin, konkretno ova prostorija je hol nekadašnjeg koca Beočin, a kulturno-obrazovni centar Beočin postao je krajem 2016. godine ustanova Centar za kulturu, sport i turizam. Dakle, sve je obuhvaćeno pod istom kapom, a mi ćemo otići gore do jednog odeljenja koje je zaduženo za kulturu. Tu ćemo popričati o onome šta će se događati u narednim nedeljama i mesecima ovde u opštini Beočin i na čemu oni zapravo rade. Početkom oktobra, dakle prva nedelja zapravo oktobra meseca, je posvećena manifestaciji pod nazivom Dečija nedelja i mi smo i ove godine dali svoje neko učešće tako što smo organizovali više programa za decu i to u saradnji sa predškolskom ustanovom Ljuba Stanković iz Beočina i osnovnom školom Jovan Grčić Milenko iz Beočina sa kojima imamo dugogodišnju kvalitetnu saradnju. Opština Beočin nalazi se između Fruške gore i reke Dunav. Šta reći osim da ova opština u turističkom smislu ima sve. Ima planinu, a ima i reku. Inače, što se tiče privrede, pa privreda se pre svega i zasniva na turističkom potencijalu, stoga je ovaj segment razvoja privrede smešten pod okrilje jedne nove ustanove. Tu zaposleni vode brigu ne samo o turizmu, nego i o kulturi i o sportu. Dakle, sve vitalne delatnosti jedne društvene zajednice, u ovom slučaju opštine Beočin, nalaze se pod jednom kapom.